419 poljoprivrednika sa teritorije grada Čačka potpisalo je danas ugovore o podsticajnim sredstvima u poljoprivredi za šta je iz gradskog budžeta ove godine izdvojeno 67 miliona i 500 hiljada dinara, što je za 7 miliona i 100 hiljada više nego protekle godine, a konkurs je trajao do utroška sredstava. U posljednjih 6 godina mi smo triplirali taj budžet, dakle 3 puta više sredstava nego pre 6 godina. Kažem, trudit ćemo se svake godine bude što više novca. Mislim da će naredne godine biti preko 90 miliona dinara, ako ne i svih 100 miliona dinara za poljoprivredu, jer to je najveća fabrika pod otvorenim nebom. Poljoprivredni proizvođači dobili su subvencije za 17 novih traktora, 300 različitih mašina i priključaka, a 25 poljoprivrednika kupilo je zemljište zahvaljujući podsticajnim sredstvima grada Čačka. Vrednost prosečnog ugovora je 150 hiljada dinara. Porodica Petrović iz Bresnice već 4 decenije bavi se uzgojem dunje. Bavim se u selu nekom mini proizvodnjom voća, odnosno primarnom proizvodnjom voća, pre svega dunjom. Za naše potrebe kupili smo traktor, kupili smo ove godine i tarup za tarupiranje ostataka, tako da, eto, opština nam je izašla u susret da ostvarimo te subvencije, da dobijemo i tako. Koliki iznos subvencije? Pa, tarup je negde 400 hiljada, znači 40% od toga, tako da koliko subvencioniše opština. I da li su ovo prve subvencije koje koristite? Nisu, mi smo prvo, kada smo podizali zasad voćni, dobili subvencije za sadni materijal. Brat je dobio za traktor, evo ja za voćarski tarup. Naredne godine, Bože zdravlja, za navodnjavanje. Ovde sam umjesto oca, koji je konkurisao za subvencije, nije prvi put da konkurišemo, već nekoliko godina nazad smo konkurisali i dobijali subvencije. Bavimo se voćarstvom, proizvodimo jabuke, šljive, breskve, nektarine, kruške. Ova sredstva ćemo upotrebiti za izgradnju protivgradne mreže. Na koliko imanje, na koliko koje površine gajite voće? Na otprilike 2 hektara. Gradonačelnik Čačka Milun Todorović je istakao da je cilj lokalne samouprave da svake godine sve više ulaže i subvencioniše poljoprivrednike. Ono što smo u razgovoru sa poljoprivrednicima dogovorili za narednu godinu, radit ćemo na meri do 50% subvencionisanja veštačkog đubriva. To je mera koja je za njih veoma važna i bitna, a naravno u ovo vreme globalne krize, sukoba, ratova, svega onoga što se dešava, pored energetike, možda i važnija je hrana i sve više novca ćemo u budžetu naredne godine i naredne godine ulagati u poljoprivredu. Hvala im zaista na svemu što čine, što su činili do sada, a trudit ćemo se da ih osnažimo i u budućnosti da još više investiraju i da naravno i mladi ostaju na selu, ali da se oni povratnici koji nemaju neke druge prihode vrate na svoja porodična imanja. Gradonačelnik je podsjetio da je, pored izdvojenih sredstava za subvencije, u oblasti poljoprivrede iz gradskog budžeta finansirano 4,5 miliona dinara za protivgradne rakete, 4,2 miliona za nagrade za protivgradne strelce, kao i 400 hiljada dinara za gorivo za strelce, 2 miliona dinara za analizu zemljišta, 600 hiljada za agronomski fakultet i institut za voćarstvo i 1 milion i 600 hiljada dinara za put na sajam u Sloveniji, što je ukupno 80 miliona i 200 hiljada dinara za poljoprivredu.